Do sada nepoznat predak današnjeg čoveka otkriven je u Izraelu. Pretpostavlja se da je živeo paralelno sa Homo sapiensom i neandertalcima, ali i da bi mogao da odgonetne do sada neobjašnjene veze ove dve vrste ljudskih predaka i promeni sve što je nauka do sada znala o ljudskom poreklu i evoluciji. Fosilni ostaci iskopani su još 2010. godine u blizini grada Ramla u centralnom Izraelu tokom iskopavanja u rudniku lokalne fabrike cementa na lokalitetu danas poznatom kao Nešer Ramla. Arheolozi su na dubini od 8 metara našli kameno oruđe i ljudske kosti, kao i veliku količinu kostiju životinja kao što su konji, jeleni i turovi, izumrla vrsta goveda. Stručnjacima je bilo potrebna cela decenija da otkriju o kakvoj naseobini se radi. Potrebno je mnogo vremena da se analiziraju fosili. Kada se fosil nađe, mora da se očisti, rekonstruiše, a onda da se nađe uporedni materijal kako bismo mogli da razumemo te fosile, kaže Izrael Herškovic, paleoantropolog sa Tel Aviv univerziteta, jedan od autora studije o novoj vrsti ljudskih predaka, prenosi Life Science. Naučnici su utvrdili da fosil iz Nešer Ramle pripada novom tipu hominida, porodici u kojoj je i ljudska vrsta. Ostaci koji su nađeni stari su između 120 i 140 hiljada godina. Imali su neke sličnosti sa neandertalcima, posebno kada su u pitanju vilica i zubi, ali im je ostatak lobanje nalik starijim tipovima hominida. Novo otkrivena vrsta imala je drugačiju strukturu lobanje, veoma velike zube i nije imao bradu, odnosno donja vilica mu je bila ravna. Naučnici su analizirali više drugih fosilnih ostataka kostiju starih između 160 i 400 hiljada godina, koje su ih zbunjivale i zaključili da se radi o istoj grupi. Na osnovu oruđa nađenog sa ovim fosilnim ostacima otkriveno je da je nova grupa hominida bila u bliskom kontaktu i sarađivala sa Homo sapiensom i neandertalcima. Kada su naučnici uporedili fosile nađene u Izraelu sa sličnim uzorcima nađenim u drugim državama, ispostavilo se da postoje bliski nalazi iz Španije. Na ostacima nađenim u Izraelu nisu nađeni tragovi DNK, međutim stručnjaci smatraju da bi oni mogli da daju odgovor na pitanje o ljudskoj evoluciji koje još nije rešeno, kako se mešala DNK ljudi i neandertalaca pre nego što su se te dve grupe srele u Evropi. Prema njihovom mišljenju moguće je da je ova nova grupa bila posrednik za prenos gena između Homo sapiensa i evropskih neandertalaca. Stručnjaci misle kako je moguće da je ova nova grupa zapravo predak neandertalca. Ustaljeno je mišljenje da su neandertalci nastali, živeli i nestali u Evropi. Međutim, moguće je da oni nisu bili isključivo evropljani, već da su imali i jaku komponentu sa Bliskog istoka. Postoji mogućnost da je Nešer Ramla osnova za populaciju koja je kolonizovala Evropu između dva ledena doba, kaže Herškovic. Na ovaj način može se objasniti i prisustvo fosila sa karakteristikama neandertalca u Aziji, dodaje izraelski profesor, navodeći međutim da je ta ideja za mnoge provokativna.